Novi lockdown uveden u Srbiji, koji će trajati do ponedeljka, zabrinuje mnoge privrednike, a posebno male trgovce, ugostitelje, zanatlije i druge uslužne delatnosti koji su najviše pogođene novim zatvaranjem i prekidom poslovanja. Mnogi su stava da im bez rada i dnevnih pazara nema ni opstanka, čega su istovremeno svesni i u vladi. Osim najave o ublažavanju mera i otključavanju pojedinih delatnosti, u vladi najavljuju razgovore sa najugroženijim privrednim sektorima, ali i mogućnost nove pomoći. Prema zvaničnim najavama, u narednih nekoliko dana razgovarat će se sa predstavnicima najugroženijih sektora kako bi utvrdili na koji način im se može dodatno pomoći. Ministar financija Siniša Mali izjavio da će zajedno sa premijerkom Anom Brnabić razgovarati sa predstavnicima najugroženijih sektora kako bi se utvrdilo na koji način im se može pomoći u krizi izazvanoj pandemijom koronavirusa. Povodom protesta ugostitelja zbog novih mera kriznog štaba, koje podrazumevaju zatvaranje lokala do ponedeljka, ministar Mali kaže da je zdravlje građana najvažnije, ali da je država uvek tu da pomogne. Među najugroženijim delatnostima još od početka pandemije pre godinu dana nalaze se turizam i ugostiteljstvo, hotelijeri, autoprevoznici, organizatori različitih vrsta događaja. Zato je država u prethodnim paketima pomoći prepoznala i obezbedila dodatnu podršku ovim sektorima. Njima su se pridružile i male trgovine, zanatlije i druge uslužne delatnosti, koje su još jednom pogođene novim zatvaranjem i prekidom poslovanja, iako je najavljeno da bi krizni štab na narednim sednicama mogao da dozvoli rad pojedinim sektorima gde se proceni da opasnost od širenja virusa nije toliko velika. Za početak se kao izuzeci od lockdowna pominju frizeri i saloni za lepotu, ali i još neki drugi. Sudeći prema dosadašnjoj praksi na raspolaganju privrednicima koji su dodatno pogođeni novim lockdownom, mogla bi biti tri modela pomoći. Na prvom mestu bila bi direktna novčana podrška kroz pomoć u isplati plata, novi minimalci. Na drugom je novi moratorijum na kredite i na kraju odlaganje plaćanja dospelih poreza i dodatni povoljni krediti za firme. Privrednici su već isticali da im je direktna podrška kroz isplatu nekoliko minimalaca pomogla da preguraju jedan težak period i da opstanu u početku korona krize. I prvi moratorijum na kredite iskoristilo je više od 90% firmi. Podsjetimo, država je privredu u okviru prvog i drugog ekonomskog paketa pomoći prošle godine podržala sa ukupno 3-mesečna minimalca i 2 puta po 60% iznosa minimalne zarade. Prvi je na račune kompanije uplatila početkom maja, drugi u junu, a treći u julu. Velika preduzeća dobila su 3 puta po 15.000 dinara za svakog radnika, a svi ostali po 30.000, odnosno po ceo minimalac. U okviru drugog paketa mera, radnicima je u avgustu i septembru isplaćeno po 60% minimalne zarade, odnosno ukupno po 36.000 dinara. Privredi je, kao i građanima, u 2 navrata omogućen i moratorijum na otplatu kredita. Kroz razvojni fond i garantnu šemu obezbeđeni su i povoljniji krediti za firme. Ministar Mali ističe da je u toku primene i 3. paketa mera državne pomoći koji predviđa da polovinu minimalne zarade za 3 meseca po zaposlenom dobijaju osim mikro, malih i srednjih preduzeća i velika preduzeća. Isplata bi trebalo da krene početkom aprila i da se nastavi u maju i junu, a prijavljivanje firmi traje do kraja marta. Reč je ukupno 1.500.000 zaposlenih. Prijave su u toku. Također, identifikovali smo sektore koji su najugroženi, a to su turizam i ugostiteljstvo. Njima ćemo dodatno pomoći jednom celom minimalnom zaradom. Osim toga, pomažemo i gradske hotele koji će dobiti 350 evra po individualnom ležaju, odnosno 150 evra po smeštajnoj jedinici. Pomažemo i autoprevoznicima koji će dobiti 6 puta po 600 evra po autobusu, istakao je ministar financija Siniša Mali.